Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vesti RTK. Zajednički sastanak glavnih pregovarača Besnika Bislimija i Petra Petkovića uz posredovanje delegata Evropske unije za dijalog Miroslava Lajčaka u Briselu završen je bez dogovora. Još jedan sastanak ovog nivoa biće održan za dve nedelje. Na današnjem sastanku je razgovarano o pronalaženju rešenja u vezi sa dinarom, ali nije postignut dogovor. Zamjenik premijera Kosova Bislimi rekao je da je kosovska strana saglasna sa Lajčakovim predlogom, dok Srbija nije spremna na kompromise. Nažalost, i danas imamo velike razlike. Dok je kosovska strana razgovarala o opcijama kako da Srbi na Kosovu dobiju dalju finansijsku podršku od Srbije, srpska strana je delovala kao advokat Pošte Srbije i sve vreme su razgovarali o tome kako da se reguliše licenciranje ove banke, što nije ni nadležnost ni interes uključenih strana. S druge strane, Srbija je, kako kaže Petković, ponovila stavi predlog, a i dalje smatra da je on izbalansiran. Potvrđeno je da će uslediti još jedan sastanak na istu temu, a očekuje se da će poziv za njega od Lajčaka dobiti za nešto više od 10 dana. I danas je Petković u Brisel preneo u kom se položaju sada nalaze Srbi na Kosovu. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani sastala se sa američkim ambasadorom na Kosovu Jeffreyem Hovenierom, sa kojim je između ostalog razgovarala i o prijemu Kosova u Savetu Evrope, izborima u 4 severne opštine sa srpskom većinom, bilateralnim odnosima. Britanski zaslanik za Zapadni Balkan Stuart Peach, koji boravi u poseti Prištini, sastao se danas sa premijerom Kosova Aljbinom Kurtijem. Na sastanku se razgovaralo o aktuelnim dešavanjima na Kosovu. I predsjednica Vjosa Osmani sastala se sa Stuartom Pičom, a teme razgovora bila je bezbednost i članstvo Kosova u Savetu Evrope. Ona je pozvala na prijem Kosova u Savetu Evrope kao 47. članice, ocenivši da je to glas za odbranu zajedničkih demokratskih vrednosti. Poslanici Skupštine Kosova danas su održali dve sednice. Najprije je održana sednica povodom obeležavanja 25. godišnjice bitke na Košarama, a zatim se pred poslanicima našlo 39 tačaka dnevnog reda, kao i rasprava o ratifikaciji više međunarodnih sporazuma i ugovora i nacrta zakona o reproduktivnom zdravlju, u kome se više puta raspravljalo u Skupštini Kosova od marta prošle godine. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani oglasila se povodom 3 godine koliko je na funkciji predsjednice Kosova, poručivši da su za njeno predsjedavanje najvažniji volja naroda i interesi Kosova. 3 godine na funkciji predsjednika Kosova dirnuta sam zajedničkim napretkom koji smo do sada postigli u mnogim novim prekretnicama koje su pred nama u zemlji i inostranstvu, napisala je Osmani na društvenoj mreži X. Kosovska skupština izabrala je 4. aprila 2021. godine Vjosu Osmani za predsjednicu Kosova. Ona je, pored Atifete Jahjage, druga žena koja je izabrana za predsjednicu Kosova. Potraga za nestalom dvogodišnjom Dankom Ilić iz Bora u Srbiji, nažalost, dobila je tragičan epilog. Jutro su uhapšene dve osobe zbog sumnje da su automobilom usmrtili devojčicu, a potom njeno telo bacili na divlju deponiju uz Starobanjski put kod Bora. Telo devojčice još nije pronađeno. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije nakon 10-dnevne opsežne akcije detaljnih provera svih tragova i informacija uhapsili su SJ50 i DD50, obojica iz Bora, zbog sumnje da su ubili dvogodišnju devojčicu Danku Ilić, saopštio je danas MUP. Dvojica osumnjičenih u potpunosti su priznali izvršenje ovog zločina, a u toku je pretraga terena u potrazi za telom. Policija nastavlja intenzivan rad na ovom slučaju, o čemu će blagovremeno obavestiti javnost, navodi se u saopštenju MUP-a Srbije. Danka Ilić nestala je 26. marta oko 13:45 u Banjskom polju kod Bora. Bila je sa majkom i bratom kada je nestala i od tada ju se gubi svaki trag. Zbog njenog nestanka u Srbiji je prvi put aktiviran sistem Pronađime. U potrazi za Dankom MUP Srbije organizovana je jedna od najopsežnijih potraga u koju se uključio ceo region.
U nastavku i ostale vesti iz Kosova, Galerija umetnosti Priština i Dom kulture Gračanica večeras u 19 časova organizuju izložbu slika Zorana Jovanovića Dobrotina, jednog od najznačajnijih prištinskih slikara i grafičara. Upravo organizujemo izložbu Zorana Jovanovića Dobrotina, jednog od najpriznatijih srpskih grafičara i slikara sa prostora Kosova. Inače, on je bio univerzitetski profesor i jedan osnivač Akademije umetnosti u Prištini. Zoran Jovanović je rođen u Dobrotinu, ovde nedaleko od nas, i ceo svoj život je posvetio umetnosti. Kao što sam rekao, on je osnivač Fakulteta umetnosti, školovao se u Beogradu, ali se vratio 60-70 godina prošlog veka i jedan je osnivača Akademije 1973. godine, gde je bio jedan od prvih profesora. Ova izložba se sastoji od njegovih slika. On je u osnovi grafičar, ali mi smo ovaj put došli na ideju da prikažemo njegov drugačiji malo opus. Izložba se sastoji od slika, akvarela i erotskih crteža. Evo, i ovom prilikom vama se zahvaljujem na interesovanju, a ujedno i pozivam vaše gledalce da dođu i da posete ovu izložbu. Umereno oblačno vreme preovladavalo je tokom dana, duvao je slab vetar promenjivog pravca. U toku večeri moguća je slaba kiša. Najviša dnevna temperatura u Prištini iznosila je 21 stepen. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i malo toplije vreme. Vetar slab i umeren. Najviša dnevna temperatura kretaće se u intervalu od 22 do 24 stepena. Pratili ste vesti na srpskom jeziku. Prijetan ostatak dana.